pitanju je završni osmi po redu turnir mini rukometa grupe Zapad. Učestvuju ekipe domaćin RK Palanka iz Smederevske Palanke. Zatim učestvuju sa dve ekipe rukometni klub Lokos iz Lapova. Učestvuje rukometni klub Šamot iz Aranđelovca, Bekament Bukovička Banja, ženski rukometni klub iz Aranđelovca. Učestvuje ženski rukometni klub Radnički 2005 iz Kragujevca, muški rukometni klub Radnički 1964 iz Kragujevca. Zatim učestvuje Metalac Kraljevo, ženski klub sa dve ekipe. Učestvuje sa dve ekipe rukometni klub Sloga iz Kraljeva. Učestvuje Požega sa muškom i ženskom ekipom. I učestvuje ekipa Kolibri iz Gornje Trnave, to je jedno selo ovdje pored Topole, koji već i niz godina ima mlađe kategorije i svaka je čast s tim ljudima koji žele da decu iz tog okruženja seoskog izvedu na pravi sportski duh i teren. Kako se pratiće ovdje u Havi? Sve u najboljem redu, deca su zadovoljna, pokazuju svoje prve korake koje su naučili od svojih trenera. Više se igraju, ali je bitno da se druže, da graja. Srećni su što su dali go, što su došli danas na ovaj završni turnir. Mi iz organizacije ćemo podeliti za prve tri ekipe pehare. Sva deca dobijaju, bez obzira da li je prvo, drugo ili treće mesto, dobijaju zlatne medalje, jer oni su postigli ono što su mogli da postignu. Ekipe će dobiti pehare. Rukometni savez Srbije je donirao svakoj ekipi lopte sa sve ove turnire koji su učestvovali. Sve ekipe će dobiti rukometne lopte i ekipe koje nisu osvojile zlatnu medalju dobit će diplome. Kad se nastavlja? Pa, sezonu ćemo nastaviti već sa prvim danima školske godine, da se deca malo okupe, priviknu sa školom, a onda ćemo već sredinom septembra, početkom oktobra, već je početi sa prvim turnirima. Inače, turniri se organizuju dva puta mesečno, sve u zavisnosti od slobodnih termina, jer nije samo cilj mini rukomet, cilj su i ostale kategorije mlađe populacije, dece, tako da ne bismo vršili preklapanje da jedno dete koje ima pravo da igra za mini rukomet, ali ima pravo da igra i za starije generacije, da ne bismo klubove opterećivali, jer su troškovi putovanja. Samo takmičenje je tako reći besplatno, ali kada vidimo da zbog razuđenosti gradova u ovom delu Srbije, recimo nama je danas došla Požega koja ima preko 150 km. Došla je danas na ovaj turnir. Pa to košta. Košta roditelje, košta ekipu, klub koji radi sa decom. Košta opštinu, jer sve te pare dolaze iz opštine. Ja mogu samo da pohvalim ovde je Smedersku Palanku, jer sam ovde faktički već duži niz godina pratim rad ove dece. Ovde se održavaju državna prvenstva, imali smo dva državna prvenstva zadnjih pre 15 dana koji su ovde vrlo dobro organizovani. Ovde rukometni radnici stvarno maksimalno uz mala sredstva maksimalno daju i naša deca, kažem, uopšte sa ovog takmičenja imaju prođu, jer igraju i ne treniraju da bi samo trenirali, nego bitno je da dete oseti igru kroz ove utakmice i druže se, graja je, samo kad uđete u halu vidite koliko je graja, koliko navijaju i sve ostalo.